Konstantnom postavkom u napadu, a to je ne u napadu, nego u stačnoj petorci, a to je sa Jenkinsom i Nelsonom odmah u igri. To su obično dva igrača koji su se često menjali na poziciji pleja. Tepić, Tepić, Gagić, teško će protiv Bobana Marjanovića, Gagić za Lovernja, Lovern siguran, podvukao se bukvalno ispod najviše. Marjanović, na sigurno ide Zvezda. Gagić, prvi skok u odbrani, Pavlović, Bogdanović. Partizan ima visinu sa ovom petorkom. Lovern protiv Mitrovića, ostavljena na strana liga na poziciji niskog posta. Gagić sa penala. 4-0 za Partizan, prvi pogodak Gagića koji je u drugoj utakmici. Po prvi put na meču. Na drugoj strani fauliran. Na drugoj 33, na trećoj 20 poena. Bez navijača, očigledno lošija. Znatno lošija, tome se svi slažu. Sad na ovoj utakmici ima nekoliko stotina navijača Partizana, rekao bih. Bogdanović, lična greška Nelsona. Sada je Jaka Blažić na parketu. Reži mu lopta, Jaka Blažić uvijek zaleti. Bogdanović za tri, prva trojka za Partizan. Šest poena za Bogdana Bogdanovića, prva trojka za uslovno rečeno gostujući tim na ovom meču. Često igrači vole iz brze tranzicije, tačnije iz tedantera od koša. Vrlo je precizan Jenkins i ovoga puta. Milutinov, on je ušao umjesto Gagića maločas. Bogdanović. Blažić igra odbranu pored njega, Bogdanović 8 poena već. Malo, ali opet ostaju bez najubitijeg oružja u prethodne tri utakmice, a to je visoki centar iz Boljevca. Milutinov. Čeka se Bogdanović. Uručenje za njega. Bogdanović i dalje. Povratna za Bertansa. Bertans, dobra finta. Bertans, pogađa za dva, ide na ulaz. Ono što često nismo viđeli od njega, ali ima izuzetno dobro. Blažić. Lampa Milutinova, nije bilo faula, pokazuje arbitri. Partizan ima kontru. Bogdanović nešto sporije. Bogdanović iz velike daljine. Pogađa za tri poena. Već dvocifren, 11 poena. Branko Lazić, 20-17, vodstvo Crvene zvezde, udvajanje, zamka za Tepića. Lovern, video ga je Tepić. Milutinov, daleko je za svoju poziciju. Nema sigurnost u šutu Milutinov odatle. Barem tako deluje. Bogdanović, Bogdanović za dva, opet precizan, 13 poena. Simultanka Bogdana Bogdanovića u prvoj četvrtini, minut 10. Tepić, problemi sa Jenkinsom koji ga čuva. Tepić i dalje. Jenkins je zaradio ličnu grešku. Očigledno igrač momenta voli kada ima dvoran, kada ima publiku dvorani, kada je puna dvorana, igra na samo mimo Pavlović, pokušava, nema trojke. Milutinov izbacio loptu u ruke Bogdanovića. Bogdanović. Lovern. Lovern pogađa iz teške pozicije, kaže sudijama da je bio fauliran. Četvrti poen za kapitena Partizana. 10 skokova imaju crno-beli, od toga jedna uhvaćena lopta u napadu. A kod Crvene zvezde 8-2. Nisu se pomerili od kraja prve četvrtine. Pavlović. NBA potez Pavlovića, ukoliko sam ono rekao za Luku Mitrovića, i ovo se mora priznati, jedan fade. Čeka se Pavlović. Uručenje za Pavlovića, preko Simonovića još jednom. Simonović ili Luke pokušao je da zaustavi Aleksandra Pavlovića, ali nije uspeo. Sada Pavlović preuzima tu ulogu od crno-belima. Gagić, uručenje, ništa od toga. Tek sada lopta kod Bogdanovića, 10 sekundi za napad Partizana. Bogdanović i dalje. Bogdanović, Gagić, e sada je mnogo brže zakucavao. Bogdanović se da nije igrao. Gagić sa linije penala. Gagić za dva. Niko ne prilazi. Boban Marjanović daleko. Gagić je to kaznio. Šest njegovih poena. Jenkins. Osam poena Charlesa Jenkinsa. Toliko je postigao Luka Mitrović. Nerešeno je. 31-31. Posljedna tri minuta, Gagić ponovo razigran, opet ne može da igra protiv njega obranu Boban Marjanović. Tražio je Dejan Radonjić time-out, 8 poena ima Đorđe Gagić. Drugo njegovo zakucavanje na utakmici.
napad. Lopta kod Bogdanovića. Boga Lazić. Bogdanović. Pokušava opet za tri. Ovoga puta je precizan. 16 njegovih poena, njegova druga trojka. Videlo se kako je naskočio. Opet Partizan kasni u odbrani. I op, Bogdanović. Sedam od deset ima, ako se ne varam, šut. Da, sedam od deset ima Jenkins. Lovern. Bertans za tri. Pogađa trojku. Bertans, to je prvi koš koji Partizan započinje. Marjanović ide u reket. Marjanović, teško ga je zaustaviti. Ipak nema pogotka. Na kraju hvata Gagić. Sad on želi da igra pleja. Za Lovernja. Na kraju da vidimo šta kažu sudije. Šest poena za Žofrija Lovernja. Da vidimo šta se desilo. Ovo je bio njegov skok u napadu. Lovern ima pet skokova i šest poena. Sad ću vidjeti i za Marjanovića. Bogdanović. Moram dati Gagiću. Bogdanović pokušava i pogađa, sudije pokazuju za tri poena. Četvrta njegova trojka, 19 poena Bogdana Bogdanovića. Izvedem sa osnovne linije u stvari. Bogdanović opet pokušava za dva i opet je precizan. 21. njegov poen. Skoša, bez pogotka. Pavlović, Pavlović, Gagić. 4-0. Sa 20. Prostite, nego nesportske učenje greške. Gagićević nije pogodio za 3 poena. Bogdanović sada protiv Lazića. Bogdanović. Faul blizu su. Pa odlučuju uvek o tome. Lazić ponovo za tri poena, Katić, uzeo mu je loptu, Milenko Tepić, biće napad za Partizan. Prošli put ste malo često videli onaj udarac u leđa Raška Katića Gagiću. I videli ste reakciju arbitara, ali ništa od svega toga do kraja. Bogdanović, lična greška Branka Lazića. Bogdanović ima dva slobodna bacanja. ...56-51, najveća prednost za Crvenu zvezdu posle dva slobodna bacanja Branka Lazića, jedan od najboljih penalđija kod Crveno-Belih. Bogdanović, Lovern iz ugla, nema pogotka, Tepić iz obojke pogađa, prikrao se potpuno, Nelson ga nije video. Četiri... Bogdanović. Bogdanović ispuštio je ruku samo do kraja, 28 njegovih poena. Opet je blizu 30, u prvom je dao 34, u drugom meču 30 pogodio. Ali videli ste da sad jeste Simonović, a pre toga je Raško Katić dva puta. Tepić je pobjegla lopta, Milutinov, lična greška Raška Katića. Jedan od Lažić za Simonovića, rampa Gagića, sad Gagić pokazuje da mu se osvetio za ono prvo poluvreme. Tepić, Tepić nije iskoristio uopšte bržu igru Partizana. Pavlović pokušava i pogađa za tri poena. Time-out je zatražio Dejan Radonjić posle rampe Gagića. Prva trojka za Aleksandra Pavlovića. Opet šest razlike za Zvezdu. To je bila prednost koju su imali Crveno-Beli u dosadašnjem delu meča. Najveća razlika. Gagić je dobio loptu, pre toga je... To je taj treći duel. Jenkins je ubacio loptu, ali pravo Tepić u ruke, koji je odigrao odličnu odbranu. Tepić. I sada je fauliran. Gagić, šest, Bertans. Gagićević za tri poena iz velike daljine. Hvata Tepić, a Blažić pravi faul.
jednom momentu Zvezda je otišla na plus 7. Tada je delovalo da mogu i dvocifrene prednosti jednom napadu. Promašili su trojku, ali Partizan se sada vraća rezultatski u igru. Pavlović. Pavlović i pogodak se prizna, imaće šansu za 2 plus 1. Lična greška Bobana Marjanovića. Pavlović je prošao gotovo kompletan krug oko odbrane Crvene Zvezde. Na kraju ga je najviši Zvezdin igrač faulirao. To je lopta kod Bogdanovića. Tepić. 2.40 do kraja ovog meča. Milutinov. Tepić. Pored njega je Blažić. Čeka se Bogdanović ili Pavlović. 8 sekundi za Partizanov napad. Pavlović. Pavlović, teška pozicija. Nema pogotka. Hvatalo Vern. Napad za Partizan. Lopta za Bogdanovića. Vrlo bitan skok u napadu za Crno-Bele. Bogdanović opet traži protiv Bobana Marjanovića. Bogdanović nema pogotka. Imaće dva slova. Ide poena, boju tu greši, nema dvojke ipak. Završilo se srećno po Partizan, iako Pavlović nije shvatio u koju su odbranu stali. Nelson je promašio dvojku, igra nerava u ovim trenucima. Dobra odbrana Simonovića, Pavlović nije primio loptu. Bogdanović. Pavlović. Sad im otvoren put ka košu. Pavlović, nema pogotka. Lovernji uspeva, kapitan Partizana. 8 poena Lovernja. 56 sekundi do kraja, Partizan ide na plus 3, Dejan Radonjić traži timeout. Poena za Demarcusa Nelsona, 6 je postigao u drugom poluvremenu. Dvojice igrača su oko Bogdanovića, Pepić je dovukao svog čuvara, Bogdanović na drugoj strani. 32 poena. Milutinov. Uručenje za Bogdanovića. Bogdanović, teška pozicija. Tepić pokušava za 3 poena i pogađa. 11 poena Milenka Tepića, njegova prva trojka. U drugoj strani 32 poena Bogdanović, 11 Tepić. 9 ima Pavlović, 8 Lovert. Bogdanović, Bogdanović uz kontakt. Hvata Lovern i priznaje se pogodak. Nova lična greška Bobana Marjanovića. Lovern ima priliku za 2 plus 1. I imaće i dodatno slobodno bacanje. Ima Lovern. 11. Luka Mitrović pokušava za 3, nije pogodio, samo tabla. Bogdanović za Lovernja. Lovern, nesportska lična greška. Lovern na liniji za slobodno bacanje. Učinjala su. Imao 11 poena, 10 skokova. Sada ima 13. I u prednost. Bogdanović, 10 sekundi za ovaj napad Partizana. Bogdanović. Bogdanović, jednom rukom, neverovatno. 34. poen, davanje ka centru. Pao je Lovern, Marjanović zbunjen, trojica su oko njega. Mitrović, vratila se ruke od Bogdana, lopta od Bogdana Bogdanovića, Mitrović napravio faul. Neizvesno je drugo napreta. Prva trojka Nelsona, ima 13 poena. Tepić. Čeka se Pavlović. Ilazi Gagić u pomoć. Pavlović. Fantastična partija. Beka. 60 sekundi do kraja produžetka. Da li će biti prvi i jedini na ovoj utakmici? Vidjet ćemo. Bogdanović. Bogdanović za Lovernja. Lovern na drugi obruč. 15 poena Partizanovog kapitena. Poena ima Nelson. Zvezda prelazi sada na pressing, ali Gagić je ostao sam. Pa Pavlović. Partizan troši vreme. Vodi 4 razlike. Pavlović i dalje sa loptom. Traži pomoć Gagića. Pavlović, zalet za Gagića, Gagić zakucava i ima priliku za 2 plus 1. Udarac po licu Branka Lazića, četvrta njegova lična greška. Đorđe Gagić ima 10 poena, iskoristio asistenciju Aleksandra Pavlovića i vidjet ćemo da li ovim zakucavanjem zakucaju titulu Partizanu. Ima još da se igra 20 i... 11 poena Gagić.
Brzo se crveno-beli vraćaju odbranu da vidimo da li će praviti faulove. Gagić, Boban Marjanović. Još jednom krivni centar crveno-beli. Drugo je pogodio. Nelson ubacuje loptu u igru. Crveno-beli preuzimaju sve. Simonović preko Gagića pokušava, nije pogodio za tri poena. Bertans faul jedan puta. Domaćin da uspeva da iskoristi Bertansa. Sada i osam. Zana u pliniru i košarkaša u crno-belo. Neće ići u napad. Ne, ipak lopta kod Bertansa. Poslednje sekunde ovog meča. Kraj utakmice. Partizan je odranio šampionsku titulu. Po 13. put za redom crno-beli su šampioni naše zemlje. Očigledno im 13-ica nije baksuzan broj. Partizan pobeđuje u seriji sa 3-1. 9-10.